Sistem videonadzora u općini Tuzla uspostavljen je 2010. godine. Sistem je počeo funkcionisati sa 11 videokamera, te je broj do danas povećan na 20. Cilj uspostavi sistema videonadzora je konstantno praćenje frekventnih saobraćajnica te pješačkih zona sa većom frekvencijom građana. Trenutno je pokrivena videonadzorom cijela južna saobraćajnica, i uh, najveći dio pješačke zone u samom gradu, ključujući, znači, Korzo, um, Kapiju, Soni trg, trg Slobode, uh, cijelo gore pje, šetalište Slane banje, memorialni kompleks, um, ali i u mladosti. Sistemom videonadzora pokrivena su Panunska jezera i skvirte novo izgrađeni most u neposrednoj blizini Panunskih jezera. Na ovim lokacijama kamere su postavljene radi sigurnosti građana. Na lokacijama na kojima se nalaze videonadzorne kamere, samo njihovo postojanje doprinosi povećanju sigurnosti građana. Međutim, i snimci videonadzornih kamera se mogu koristiti u istražne svrhe i za potrebe tužilaštva. Javno komunalno preduzeće sa obraćaj i komunikacije Tuzla planira proširiti zone pokrivenosti videonadzorom, a trenutno se radi na poboljšanju postojićeg sistema. U planu je izgradnja gradske mreže optičkih vlakana koja će između ostalog služiti za potrebe gradskog sistema videonadzora. 2013. godini izgrađeno je 20% mreže optičkih vlakana.